U službi porodične medicine Bijeljinskog doma zdravlja registrovano je oko 120.000 građana koji su raspoređeni u 56 timova. Od toga 34 tima su u gradu, a 22 u sektorskim ambulantama po sembirskim mjesnim zajednicama. Međutim, iz doma zdravlja naglašavaju da svaki dan imaju pacijente koji nisu nigdje registrovani i da je jako važno da izaberu svog porodičnog ljekara jer procedura je jako jednostavna. Još uvijek i pored toga što 11 godina prošlo od registracije, mi imamo neregistrovanih građana još uvijek ni u jedan tim i ovog puta ću zamoliti da svi koji nisu registrovani da se registruju kad je vrijeme, a pre registracije je onako baš jednostavna i na ruku pacijenta, znači samo da se javi i da odabere ljekara koga on želi, odnosno tim, dolazi kod tima, popunjava, naravno ako tim nije prepunjen već, popunjava obrasce, znači kod sestri, i nosi u fond, ovjeri i vrati nama jedan primjerak. Timovi rade, znači u dvije smjene i radno vrijeme ujutro od 7 na večer do 20 časova, s tim što imamo sat vremena u preklapanja, a taj sat vremena je predviđen za kućne posjete. Pacijenti se zakazuju, mi trenutno u Domu zdravlja Bilja zakazujemo na 15 minuta, inače nam je dozvoljeno do 30, od 15 do 30 minuta termini. Radi se timski. Sestra priprema, znači sestra u intervencijama prije toga, znači pacijenta može da izvaga, da mu izmjeri visinu, težinu, krvni pritisak, šećer. Uradimo EKG ako procijeni, znači kompletno pripremi pacijenta, pacijent znači pripremljen ulazi kod ljekara i tu zaista 15 minuta može da se uradi kompletno fizikalni pregled. Zdravstvena ustanova Specijalistički centar Kuća zdravlja napominje da od 1. oktobra do kraja decembra traje registracija ili promjena porodičnog ljekara, koja je važeća tek od 1. januara naredne godine. U ovoj zdravstvenoj ustanovi građani imaju mogućnost pregleda osim iz oblasti porodične medicine i iz ginekologije. Zatim dostupni su specijalističko-konsultativni pregledi i kompletna laboratorijska i ultrazvučna dijagnostika. Imamo 4 tima poručne medicine, donese se lična karta, zdravstvena knjižica i od svojih ukućana, tako da jedan čovjek za vrlo kratko vrijeme, 5 minuta do 10, zavisnosti koliko ima da se ispuni vrlo jednostavni obrasci, i ti se onda obrasci šalju kod svog poručnog, šalju se u Fond zdravstvenog osiguranja i od 1. januara iduće godine bude kod nas registrovan. U timove porodične medicine mogu da se registruju sve osobe od 6 godina pa naviše, nema gornje granice. Djeca od 0, znači tek rođena pa do 6 godina, budu registrovani kod izabranog pedijatra. Sa navršenih 6 godina i više, znači školska djeca, oni onda idu u timove porodične medicine i to idu gdje su im roditelji registrovani. Znači za njih, pošto nemaju lične karte, dovoljno je samo zdravstvena knjižica. Mi imamo za sada oko 5.000 registrovanih u timovima porodične medicine, a kod mene u mom ginekološkom timu, u ovom konstativnom specijalističkom timu imamo negdje oko 2.500 za sad registrovanih žena. Osobe koje nemaju zdravstveno osiguranje mogu da se registruju, ali moraju da plaćaju punu cijenu zdravstvenih pregleda. Doktori apeluju da na bilo koji način sugrađani pokušaju da riješe svoj status iz više razloga. Mnogi ljudi su prijave se na biro za zapošljavanje, pa preko toga dobijaju onda zdravstveno osiguranje. Ima još nekoliko mogućnosti kako mogu da se dobiju zdravstveno osiguranje, na primjer dobrovoljni davaoci krvi, sve je zakonom propisano, znači oni isto imaju pravo na besplatno zdravstveno osiguranje. Kad je neko registrovan, onda se on, njegovo se zdravstveno stanje prati barem jednom godišnje i tako se i radi, znači poželjno je da svaki pacijent, znači korisnik zdravstvenih usluga, ne može da bude bolestan, nego da je zdrav, jednom godišnje prekontroliše svoje, znači laboratorijske osnovne analize, da vidi se kako je njegova krvna slika, kakvi su njegovi neki unutrašnji organi na osnovu tih laboratorijske analiza. Doktori zaposleni kako u privatnim, tako i u državnim zdravstvenim ustanovama smatraju da je izbor ili promjena porodičnog ljekara veoma jednostavna. Ovu mogućnost građani imaju do kraja godine, a zakazivanje pregleda može se obaviti lično putem telefona ili preko interneta, sve kako bi naši sugrađani u što kraćem roku obavili ljekarski pregled i sve potrebne analize.